Federalni zavod za zapošljavanje će 3. novembra na svojoj web stranici objaviti nastavak 3. kruga javnog poziva za učešće u programu sufinanciranja zapošljavanja 2017. Program se realizira od početka godine, te su u 3 navrata objavljivani javni pozivi za učešće poslodavaca i nezaposlenih osoba. Budući da je bilo odustajanja poslodavaca koji su se prijavili za učešće u ovom programu, odlučeno je da, dakle, sutra 3.11. na našoj web stranici bude objavljen nastavak 3. javnog poziva. Nastavak 3. javnog poziva odnosi se, dakle, na Zeničko-Dobojski, Bosansko-Podrinjski i Tuzlanski kanton. Kada je u pitanju Tuzlanski kanton, po ovom programu ostale su neutrošene 474.000 konvertibilnih maraka. Poslodavci i nezaposlene osobe koji budu sutra aplicirali iz Tuzlanskog kantona u meniju aktuelni projekti trebaju da pronađu program sufinansiranja 2017. Govorim ovo iz razloga zato što smo u međuvremenu objavili javni poziv za učešće u programu sufinanciranja zapošljavanja 2017+. Dakle, radi se o 2 različita programa. Na ovaj plus program neće biti u mogućnosti da apliciraju, međutim, po ovom programu sufinanciranja zapošljavanja 2017 koji se realizira od početka godine će biti u mogućnosti, dakle, od sutra u 8 sati da apliciraju. Program sufinansiranja zapošljavanja 2017 fokusiran je na kategorije teže zapošljivih osoba, a obuhvata 4 mjere. Jedna od mjera koje obuhvata program je prvo radno iskustvo, jačanje konkurentnosti na tržištu rada, koja se odnosi na osobe starosti do 30 godina, bez radnog iskustva. Druga mjera je voucher za posao, namijenjena dugotrajno nezaposlenim osobama dobi iznad 40 godina, ali za osobe starosti od 30 do 40 godina koje se duži vremenski period nalaze na evidenciji nezaposlenih. Periodično finansiranje i javni radovi također su mjere predviđene ovim programom sufinansiranja zapošljavanja.